U Centru za mlade Tušanj Medžlisa Islamske zajednice Tuzla organizovana je tribina pod nazivom 9. januar 1992. godine Dan podsjećanja na genocide nad Bošnjacima, a predavač je bio Amor Mašović. Organizator tribine je Mreža mladih Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. Mašović je kazao da je cilj tribine da se mladi oduče od onog načina vaspitanja u kojoj su generacije vaspitavane u formi potpunog zaborava od svega što se dešavalo, prije svega nad Bošnjacima na ovim prostorima. Istakao je da je genocid počinjen na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, a taj genocid traje i danas. Cilj zapravo ove prezentacije jeste to da nekako mlade odučimo od onoga čemu, na koji način su bile vaspitavane generacije prije njih, pa i moja generacija. Bili smo vaspitavani na tom, na toj formuli bratstva i jedinstva, odnosno potpunog zaborava svega onoga što se dešavalo prije svega Bošnjacima na ovim prostorima. Kad kažem na ovim prostorima, mislim na prostore cijele Jugoslavije, od Makedonije pa do Slovenije, uključujući Bosnu. A dešavaju se genocidi. Jedan, drugi, treći, sedmi, deveti, dvanaesti po nekima i trinaesti. Mašović je naglasio da je motiv njegovog 30-godišnjeg istrajavanja na ovom putu rečenica čovjeka koji je preživio holokaust, a ona glasi: "Moj strah od zaborava veći je od užasa koji sam prisiljen pamtiti svaki dan." Naši pradjedovi i njihova djeca, naši djedovi, očevi, znali šta se dešava, dešava se genocid. Znali su da je Drina prepuna ljudskih leševa, ali jednostavno bio je prisutan strah od govora, nije se smjelo govoriti. Više od 1600 vjerskih objekata, najviše islamskih, je uništeno tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Najmanje 200.000 ubijenih. Ovaj broj sadrži više od 32.000 onih koji su nestali, čija sudbina je ostala nepoznata članovima njihovih porodica. Pokušat ću da razuvjerim mlade ljude da genocid na prostorima Bosne i Hercegovine nije se desio tamo i onda kako nam to oni koji sebe vole nazivati međunarodnom zajednicom, odnosno progresivnim dijelom savremenog svijeta, kako nam to stalno nameću. Genocid se desio na prostoru cijele Bosne i Hercegovine i danas više nego ikad smo svjedoci upravo posljedica jednog takvog genocida koji zapravo nije ni okončan. Taj genocid i danas traje prema majkama, suprugama, čerkama, nanama, Prijedora, Bratunca, Zvornika, Srebrenice, Vlasenice i drugih dijelova Bosne i Hercegovine. U svom izlaganju Mašović je istakao da su ubijeni 1995. godine u Srebrenici i okolini do sada pronađeni na više od 150 različitih lokacija na području Podrinja, u okolini Sarajeva, Srbije itd. Naveo je i primjer Kamenice, doline smrti, u kojoj se nalazilo čak 14 sekundarnih masovnih grobnica. Na kraju je poručio da genocid traje i danas, prije svega zato što se negira da je genocid počinjen.